Ukupni dug po bankarskim kreditima u Srbiji na kraju aprila iznosio je 2,958 milijardi dinara i bio je za 12,2% veći nego godinu ranije. Pri tom je taj dug za mjesec dana uvećan za 1,4%, navodi se u izveštaju Kreditnog biroa Udruženja banaka Srbije. Građani po kreditima duguju 1,233 milijarde dinara. Struktura zajmova stanovništva je također zanimljiva jer je vidljivo da su građani više novaca u bankama uzimali u kešu nego da bi kupili krov nad glavom. Tako su od ukupne sume kredita koje su podigli građani 573 milijarde dinara gotovinski krediti. S druge strane, 497 milijardi dinara su stambeni krediti i zajmovi za adaptacije. Udruženje navodi da trenutno u Srbiji ima 139.540 stambenih zajmova. Kreditno zaduženje stanovništva za godinu dana uvećano je za 14,2%, a u odnosu na prethodni mjesec za 1,1%, pokazuju podaci Kreditnog biroa Udruženja banaka Srbije. Za godinu dana rast preko četvrtine zabeležili su potrošački krediti stanovništva, a krajem aprila ih je 17,5 milijardi dinara.